Kroz ovaj kurs ćemo se upoznati sa osnovnim principima, pojmovima i postupcima statike. Kao rezultat, uspješni kandidati će biti osposobljeni za dalje izučavanje gradiva neophodnog za obrazovni profil inženjera građevinarstva. Projektovanje i izgradnje inženjerskih konstrukcija zahtjeva strogo poštovanje zakona prirode, koji su na zadovoljavajući način opisani zakonima mehanike. Da je mehanika, kakvu je danas poznajemo, postavljena na zdravim osnovama, dokazuju brojni primjeri oko nas. Jedan od najpoznatijih inženjerskih objekata današnjice, Eiffelova kula, je bila najviša građevina na svijetu preko 40 godina. Za kraj 19. vijeka to je bio impozantan poduhvat i predstavljao je trijumf, između ostalog i mehanike. Mostovi su neke od najatraktivnijih inženjerskih konstrukcija. Među njima posebno mjesto zauzima Golden Gate most u San Francisku. Ovo remek djelo je 27 godina bilo najduži viseći most na svijetu, a i danas je jedan od najprepoznatljivijih objekata u popularnoj kulturi. Sam naslov kursa ukazuje na oblast izučavanja. Izučavat će se tehnička mehanika, pri čemu se sa pridjevom tehnička ograđujemo od teorijske mehanike koja nije predmet proučavanja, te pažnju usmjeravamo na takozvanu primijenjenu inženjersku mehaniku. U anglosaksonskoj literaturi je poznata kao engineering mechanics. Upravo zato jezik i terminologija neće biti matematički i mehanički strogi, već će se koristiti pristup prilagođen inženjerima. U daljem izlaganju ćemo uglavnom koristiti termin mehanika, misleći na tehničku mehaniku. Dobar dio kursa činit će rječnik mehanike. Kada se ovlada rječnikom i teorijske postavke će biti jasnije. Mnogi pojmovi koji se koriste su poznati iz prethodnog školovanja, međutim treba obratiti pažnju da im se ne pristupa kao da su trivialni, već da se pokuša razumjeti njihovo značenje. Kroz učenje rječnika usvojit ćemo i niz simbola, oznaka i skica koji će označavati određene objekte. Mehanika je jedna od najstarijih nauka. Također je prva sistematizowana prirodna nauka. Početci mehanike se vezuju za Arhimeda oko 3. vijeka prije nove ere, koji je prvi matematički opisao polugu, a poznata je i njegova izjava "Dajte mi oslonac i pomjerit ću zemlju". Bilo je potrebno da prema zvaničnoj istoriji prođe 20 vijekova do sljedećih značajnijih doprinosa koje prave Kopernik i Galileo, da bi osnove postavio Newton u 17. vijeku. Tokom godina mnogi genijalni ljudi su dali svoj doprinos ovoj fundamentalnoj nauci. Prema definiciji, tehnička mehanika proučava ponašanje tijela uslijed dejstva spoljašnjih uticaja. Mehanika se može podijeliti na nekoliko načina. Jedna jednostavna podjela jeste na mehaniku čvrstog tijela i mehaniku fluida. Mehanika čvrstog tijela se može podijeliti na mehaniku krutog i mehaniku deformabilnog tijela, dok mehaniku krutog tijela možemo podijeliti na statiku, kinematiku i dinamiku. Statika proučava tijela u mirovanju. Kinematika se bavi kretanjem tijela bez razmatranja uzroka koji dovode do tog kretanja, dok dinamika uzima u obzir i uzroke. Mehanika deformabilnog tijela se može podijeliti na otpornost materijala, teoriju elastičnosti, teoriju plastičnosti i opštu mehaniku kontinuuma. U okviru kursa tehničke mehanike 1 proučavat će se isključivo statika, i to statika materijalne tačke i krutog tijela u ravni i prostoru. Statički proces podrazumijeva sistem kod koga ne postoji kretanje, te kao takav ni on ne postoji. Međutim, za inženjerske proračune često je opravdano pretpostaviti da kretanje ne postoji. Tačnije, da je brzina približno jednaka nuli, te se sa priličnim uspjehom mogu primijeniti zakoni statike, koji su znatno jednostavniji od opštih zakona dinamike. Detaljnije o definisanju statičkog procesa se može naučiti kroz predavanje profesora Radenkovića na ovom linku. Većina objekata koje ćemo koristiti u statici jesu, kao i sama statika, idealizacija nekih realnih pojava, te ćemo u daljem izlaganju izostavljati pridjev idealno, ali ćemo ga uvijek podrazumijevati. Sada ćemo definisati osnovne objekte čije ćemo kretanje, to jest mirovanje, posmatrati. Tako prvo definišemo materijalno tijelo. Materijalno tijelo je geometrijsko tijelo čijoj svakoj tački pridružena određena konačna masa, to jest materijalnost. Na sličan način možemo definisati i materijalnu površ, materijalnu liniju i materijalnu tačku.
Ova četiri osnovna objekta odgovaraju njihovim geometrijskim ekvivalentima, sa bitnom razlikom da je svakoj tački ovih objekata dodijeljena odgovarajuća konačna masa, to jest materijalnost. U daljnjem izlaganju će se često izostavljati pridjev materijalno, bar tamo gdje ne može doći do zabune da li je u pitanju geometrijski ili materijalni objekat. Mirovanje predstavlja specijalan slučaj kretanja. Sada ćemo definisati položaj, pomjeranje i rastojanje. O položaju tačke ima smisla govoriti samo kao o relativnom položaju, onako kako ga vidi neki posmatrač. U mehanici taj posmatrač će uvijek biti koordinatni sistem. U okviru ovog koordinatnog sistema, položaj tačke A je definisan vektorom položaja, označimo ga sa RA, čiji je početak u koordinatnom početku, a krajnja tačka u samoj posmatranoj tački. Uočimo i drugu tačku, tačku B, sa svojim vektorom položaja RB. Ako pretpostavimo da je tačka prešla iz položaja A u položaj B, tu promjenu položaja možemo označiti sa vektorom AB, a sa slike je očigledno da je taj vektor jednak razlici vektora RB i vektora RA. Vektorom AB je definisano pomjeranje tačke iz položaja A u položaj B i očigledno pomjeranje možemo definisati kao promjenu položaja. Treća veličina koju želimo definisati jeste rastojanje ili udaljenost. Rastojanje između tačaka A i B je u ovom slučaju jednako intenzitetu vektora AB. Na taj način, rastojanje možemo definisati kao intenzitet razlike položaja. Taj intenzitet možemo jednostavno sračunati ako koordinate tačke A označimo sa xa i ya, a koordinate tačke B sa xb i yb. Kao što je pokazano u nekim kursevima matematike, rastojanje u ovom slučaju se jednostavno dobija primjenom Pitagorine teoreme kao kvadratni korijen iz xb minus xa na kvadrat plus yb minus ya također na kvadrat. Sljedeći bitan pojam koji ćemo definisati jeste deformacija. Deformacija predstavlja promjenu oblika i zapremine. Izgodno se može prikazati na jednom elementarnom pravougaoniku čije su stranice beskonačno malih dimenzija. Tako promjenu oblika karakteriše promjena ugla između proizvoljna dva linijska elementa, dok promjenu zapremine, u ovom slučaju promjenu površine, karakteriše promjena rastojanja između dvije proizvoljne tačke posmatranog tijela. Na osnovu pojma deformacije možemo definisati i dva modela materijalnog tijela koja ćemo koristiti u mehanici. Posmatrat ćemo naše materijalno tijelo, tačnije materijalnu površinu pravougaonog oblika, kada se ono ponaša kao kruto tijelo i kada se ponaša kao deformabilno tijelo. Uočit ćemo i tri tačke na ovom materijalnom tijelu, A, B i C, te posmatrati šta se dešava kako tijelo prelazi iz neke početne konfiguracije u neku krajnju konfiguraciju prema modelu krutog i prema modelu deformabilnog tijela. Prema modelu krutog tijela, tijelo zauzima novi položaj, ali tako da ne dolazi do njegovog deformisanja, te možemo zaključiti da je rastojanje između tačaka A i B u početnoj jednako rastojanje između tačaka A i B u krajnjoj konfiguraciji, a također ako posmatramo i ugao između linijskih elemenata AB i AC, možemo zaključiti da taj ugao ostaje isti u početnoj i u krajnjoj konfiguraciji. Uočimo da, iako se vektor AB u krajnjoj konfiguraciji razlikuje od vektora AB u početnoj konfiguraciji, i to po svom pravcu djelovanja, to nije dovelo do deformisanja posmatranog tijela,
S obzirom da je intenzitet vektora ostao identičan u početnoj i krajnjoj konfiguraciji, te nije došlo do promjene rastojanja između tačaka A i B. Posmatrajmo šta se sada dešava sa deformabilnim tijelom. Dakle, pored položaja koji može zauzeti u slučaju da se ponaša kao kruto, deformabilno tijelo svakako još trpi i deformaciju, to jest promjenu oblika i zapremine. Uočit ćemo tačke A, B i C i konstatovati da je kod deformabilnog tijela došlo do promjene rastojanja između proizvoljne dvije tačke, a također i do promjene ugla između proizvoljna dva linijska elementa. Model deformabilnog tijela je svakako realan model, s obzirom da se sva tijela deformišu. Međutim, u stvarnim građevinskim konstrukcijama pod dejstvom realnih opterećenja, deformacije su jako male, te je prilično opravdano koristiti model krutog tijela, pogotovo zbog toga što nam on omogućuje mnogo jednostavnije proračunske modele. Još jedna bitna veličina koju treba uvesti jeste napon. Napon predstavlja mjeru otpora tijela deformisanja. Napon i deformabilno tijelo ćemo proučavati kroz kurseve otpornosti materijala, statike konstrukcija i nekih drugih, dok ćemo model krutog tijela i to njegovu statiku proučavati kroz kurs tehničke mehanike 1. Nastavljamo sa definisanjem nekih osnovnih pojmova. Tako ćemo definisati mehanički sistem. Mehanički sistem je skup materijalnih tačaka, linija, površi i tijela, čije kretanje i položaj su međusobno zavisni. Mehanički sistem može biti slobodan i vezan. Slobodan mehanički sistem je onaj koji može da se kreće bez ikakvih ograničenja, dok vezan mehanički sistem može da se kreće eventualno pod određenim uslovima ili uopšte ne može da se kreće. Jedan od osnovnih pojmova u mehanici jesu takozvane generalisane koordinate. Generalisane koordinate predstavljaju međusobno nezavisne parametre koji potpuno opisuju položaj mehaničkog sistema. Broj stepeni slobode kretanja nekog mehaničkog sistema, označavat ćemo sa n, predstavlja u stvari broj generalisanih koordinata nekog sistema. Tako recimo, ako posmatramo tačku u ravni, možemo zaključiti da ona ima dva stepena slobode, s obzirom da je njen položaj određen sa dvije koordinate. Ista ta tačka u ravni, ako se kreće, ali po tačno definisanoj liniji, više nema dva stepena slobode, nego s obzirom da je sada zadan jedan uslov, a to je da uvijek mora da prati određenu liniju, to jest da zadovolji neku funkciju, time je ukinut jedan stepen slobode i zaključujemo da tačka u ravni koja se kreće po nekoj liniji ima samo jedan stepen slobode. Posmatrat ćemo još i kretanje jedne krute površi u ravni. Znamo da je površ definisana sa tri nekolinearne tačke. Te bi poznavajući da svaka tačka ima po dva stepena slobode u ravni, mogli zaključiti da će ukupan broj stepeni slobode jedne krute površi biti 6. Međutim, taj zaključak nije dobar, s obzirom da ove tačke ne mogu da se kreću proizvoljno, nego one moraju da zadovolje uslov da rastojanje između bilo koje dvije od njih se ne mijenja tokom kretanja. S obzirom da imamo tri takva rastojanja, to su tri uslovne jednačine koje ukidaju tri stepena slobode i zaključujemo da kruta površ u ravni ima samo tri stepena slobode. Sada ćemo razmotriti koncept sile. Sila je pojam dobro poznat iz svakodnevnog života. Osjećamo je svaki put kad vršimo neko kretanje s obzirom da je neophodna da bi se kretanje ostvarilo. Također i kad mirujemo, osjećamo privlačenje zemlje koja utiče da mi djelujemo na podlogu, a i ona na nas nekom silom.
Prema najopštijoj definiciji, sila predstavlja mjeru međudejstva dva fizička polja. Fizička polja koja su od interesa u građevinarstvu jesu gravitaciono polje i elektromagnetno. Gravitaciono polje je uzrok pojave sile sopstvene težine, koja je dominantna sila u građevinarstvu. Elektromagnetno polje je uzrok pojave da dva tijela ne mogu istovremeno zauzimati isti položaj u prostoru, te prilikom kontakta između dva tijela dolazi do otpora koji nazivamo kontaktna sila. Mehanička sila, ili samo sila kako ćemo je nadalje zvati, predstavlja mjeru mehaničkog međudejstva dva tijela. Gravitaciona sila ima karakter zapreminske sile jer djeluje u svim tačkama nekog posmatranog tijela. S druge strane, kontaktna sila je površinska sila, s obzirom da je kontakt uvijek nekakva površina. U nekim specijalnim slučajevima ta kontaktna površina se može aproksimirati linijom ili tačkom kada dobijamo linijsku ili tačkastu, takozvanu koncentrisanu silu. Jedan zgodan primjer površinske sile jeste dejstvo vodenog stuba na branu. Iako ovdje prikazan samo presjek, jasno je da se kontakt između stuba i brane odvija preko površine. Jedan primjer linijske sile može biti dejstvo nekakvog sječiva na podlogu, koje se odvija dakle preko linije. Integracijom zapreminske sile po zapremini, površinske sile po površini i linijske sile po liniji dobijaju se takozvane rezultante. Rezultante su zamjenjujuće sile koje u nekim slučajima mogu aproksimirati dejstvo ova tri slučaja opterećenja. Rezultante su koncentrisane sile i jedino one predstavljaju vektorske fizičke veličine. S obzirom da ćemo koncentrisanu silu često koristiti u našim proračunima, zgodno je da se prisjetimo kako se sila kao vektor razlaže na komponente u nekom koordinatnom sistemu. Tako ćemo posmatrati neku silu F u jednom desnom pravouglom koordinatnom sistemu, čije ćemo ose označiti sa x, y i z, a jedinične vektore na ovim osama sa i, j i k. Da bi jasno geometrijski uočili komponente ovog vektora u ovom koordinatnom sistemu, zgodno je skicirati kvadar kome ovaj naš vektor čini dijagonalu. Taj kvadar izgleda otprilike ovako. I sada kada smo njega skicirali, jasno se mogu uočiti komponente. Ovo je komponenta sile F na x osi, označit ćemo je kao Fx. Ovo je komponenta na y osi, Fy. I ovo je komponenta na z osi, označit ćemo je kao Fz. Komponente sile su također vektori, te našu silu F možemo predstaviti kao vektorski zbir njene tri komponente Fx, Fy i Fz. Također možemo koristiti i predstavljanje preko jediničnih vektora, tako što ćemo koristiti samo intenzitete ovih komponenata sile na koordinatnim osama, s tim da ćemo kao oznaku za intenzitete vektora koristiti istu oznaku kao i za same vektore, izostavljajući strelicu. Tako da ćemo imati fx puta jedinični vektor i, fy puta jedinični vektor j, i fz puta jedinični vektor k. Intenzitet vektora se jednostavno dobija iz Pitagorine teoreme kao korijen iz zbira kvadrata intenziteta njenih projekcija. A također karakteristika koju treba definisati jeste pravac, to jest položaj pravca ove sile u koordinatnom sistemu. Njega ćemo definisati preko
uglova koje sila zaklapa sa koordinatnim osama, u ovom slučaju ugao između sile i koordinatne ose x je alfa, između sile i koordinatne ose y je beta i između sile i ose z je gamma. Pa se jednostavno iz geometrije vidi da je kosinus ugla alfa jednak intenzitetu komponente fx kroz intenzitet sile, a slično dobijemo i kosinus beta, kao i kosinus ugla gamma. Pored pravca, smjera i intenziteta, u mehanici je bitno da se definiše i napadna tačka sile. Ovo je jasno iz jedne jednostavne skice, gdje ćemo posmatrati jedno kruto tijelo kada ga napada ista koncentrisana sila samo u tri različite napadne tačke. Jasno je da će u sva tri slučaja sila izazvati drugačije kretanje, te je stoga neophodno da silu u mehanici definišemo kao vezani vektor, i to vektor vezan za tačku, za razliku od slobodnih vektora koji također postoje kao matematički objekti. Ova tvrdnja je tačna u slučaju modela deformabilnog tijela, dok je u slučaju modela krutog tijela situacija nešto drugačija. Naime, u slučaju deformabilnog tijela od suštinske važnosti znati mjesto dejstva sile, to jest njenu napadnu tačku. Jer u zavisnosti od toga gdje sila djeluje, tijelo će se deformisati na različite načine. Ovdje prikazujemo samo dva moguća dejstva. Što se tiče krutog tijela, sama napadna tačka nije bitna, ali ono što jeste bitno, to je napadna linija sile. Tako da bilo gdje duž ove napadne linije da djeluje sila, u bilo kojoj tački, njen efekat na kruto tijelo, s obzirom da se ne deformiše, će biti isti. Zbog toga kažemo da je sila koja djeluje na kruto tijelo vektor vezan za pravu, to jest takozvani klizni vektor. Sada ćemo se prisjetiti Newtonovih aksioma mehanike. Prvi aksiom kaže da tijelo ostaje u stanju mirovanja ili ravnomjernog pravolinijskog kretanja sve dok ga neko drugo tijelo ne primora da to stanje promijeni. Ovim aksiomom je napravljena ekvivalencija između stanja mirovanja i ravnomjernog pravolinijskog kretanja preko njihove zajedničke karakteristike, a to je konstantna brzina, i zaključeno da će tijelo ostati u tom stanju sve dok na njega ne djeluje nekakva sila. Drugi aksiom mehanike govori o količini kretanja. Količina kretanja jedne materijalne tačke je jednaka proizvodu njene mase i brzine. Prema drugom aksiomu, promjena količine kretanja u vremenu jedne materijalne tačke je jednaka ukupnoj sili koja djeluje na nju. Diferenciranjem količine kretanja, pretpostavljajući konstantnu masu, zaključujemo da je sila jednaka proizvodu mase i ubrzanja. Primjenjujući zakon o održanju količine kretanja, možemo zaključiti da će materijalna tačka biti u ravnoteži ako je ukupna sila koja djeluje na nju jednaka nuli. Prema trećem aksiomu, uzajamni uticaj dva tijela se ispoljava silama koje su istog intenziteta, istog pravca, a suprotnih smjerova. Ovaj aksiom je poznati kao aksiom akcije i reakcije. Možemo primijetiti da ovaj aksiom potpuno odgovara definiciji same mehaničke sile kao mjeri mehaničkog međudejstva dva tijela. Konačno, negdje u literaturi se navodi i četvrti aksiom kao dodatak drugom aksiomu. Prema njemu, uticaj dvije sile koje djeluju u jednoj tački se može zamijeniti sa trećom silom koja je po intenzitetu jednaka dijagonali paralelograma koju obrazuju ove dvije sile. U suštini, četvrti aksiom samo dodatno definiše silu kao vektor. Sada ćemo razmotriti nekoliko podjela sila. Jedna podjela jeste na aktivne i reaktivne.
Aktivne sile su sve one koje su fizički zadane tijelu, kao što su sopstvena težina, razni tereti, vjetar, snijeg i razni drugi. Dok su reaktivne sile one koje sprječavaju tijelo u kretanju uslijed dejstva aktivnih sila. Recimo, sila kojom podloga djeluje na nas jeste upravo reaktivna sila. Reaktivne sile se mogu posmatrati samo kada tijelo oslobodimo veza, a njihov uticaj zamijenimo odgovarajućim silama. Posmatrajmo jedan jednostavan primjer potoka koji je u cilju prelaska s jedne na drugu stranu premošten jednom gredom. Smatrat ćemo da je ta greda na obale oslonjena samo u pojednoj tački, zanemariti njenu sopstvenu težinu, a kao jedinu aktivnu silu posmatrat ćemo jedan koncentrisani teret na sredini od sopstvene težine pješaka. Praveći zamišljene presjeke na mjestima oslanjanja grede na tlo, gredu možemo izdvojiti, a uticaj tla zamijeniti sa upravo gore definisanim reaktivnim silama. Jedina aktivna sila u ovom slučaju je koncentrisana sila od sopstvene težine pješaka. Ovakav dijagram gdje materijalno tijelo posmatramo oslobođeno veza, pri čemu uticaj veza zamjenjujemo reaktivnim silama, naziva se dijagram slobodnog tijela. U ovom primjeru intuitivno možemo zaključiti da u slučaju da teret dejstvuje na sredini, reakcija će biti po pola sile samog tereta. Drugi način da podijelimo sile jeste na spoljašnje i unutrašnje sile. Spoljašnje sile su aktivne i reaktivne sile, dok su unutrašnje sile idealizacija kojom opisujemo stanje naprezanja unutar tijela. Posmatrat ćemo jednu žicu koja je vezana na vrhu i na donjem kraju opterećena nekom koncentrisanom silom F. Praveći dijagram slobodnog tijela te žice, zaključujemo da reakcija mora biti suprotnog smjera od aktivne sile F, istog intenziteta i pravca. Sada ćemo napraviti jedan zamišljeni presjek na žici, čime ćemo je razdvojiti imaginarno na dva dijela. Na donji dio djeluje aktivna sila F, kao i na gornji, samo na njega djeluje reaktivna sila F. Oba ova dijela, iako smo ih imaginarno razdvojili, moraju stajati u ravnoteži. Ono što će ih dovesti u ravnotežu jesu upravo unutrašnje sile koje su u ovom slučaju jednake F. Ovakav način određivanja unutrašnjih sila naziva se metoda presjeka. Inače, unutrašnje sile predstavljaju integrale napona. Osnovne fizičke veličine koje ćemo koristiti u mehanici su dužina, vrijeme i masa. Njihove jedinice su metar, sekunda i kilogram. Najbitnija izvedena fizička veličina jeste sila i njena jedinica Newton. Uz spomenute jedinice koristit ćemo standardne prefikse SI sistema kao što su kilo, mega, giga, centi i ostali. Iako je nećemo koristiti u mehanici 1, treba spomenuti i temperaturu kao osnovnu fizičku veličinu, a od izvedenih bitan je pritisak i njegova jedinica Newton po metru kvadratnom kojim ćemo mjeriti naprezanje deformabilnih tijela. Sada ćemo sve veličine koje koristimo razvrstati na tri tipa, i to skalarne, vektorske i tenzorske. Skalarne veličine su one koje su opisane samo sa jednim podatkom, vektorske su opisane sa tri podatka, a tenzorske sa 9 podataka. Tako da od veličina koje koristimo, skalarne su vrijeme, dužina, temperatura i masa, vektorske su sila, položaj, pomjeranje, brzina, ubrzanje, dok su tenzorske, i to tenzori drugog reda, napon i deformacije. Rješavanje inženjerskih problema zahtjeva precizno osmišljene, definisane i prikazane postupke. Ovo je bitno kako za proces učenja, tako i za samo prezentovanje rezultata. Osnovni koraci pri rješavanju inženjerskih problema podrazumijevaju sljedeće korake. Prvi je formulacija inženjerskog problema, koji, na primjer, može da glasi sračunaj most preko vrbasa u određenom profilu. Drugi korak predstavlja samu suštinu mehanike
i podrazumijeva formiranje mehaničkog modela koji bi trebao da dobro opiše stvarni fizički model, u ovom slučaju most. Ovaj korak podrazumijeva razumijevanje osnovnih pretpostavki i aproksimacija koje ćemo činiti prilikom ovog modeliranja. Treći korak jeste rješavanje postavljenog mehaničkog modela i on podrazumijeva definisanje poznatih i nepoznatih veličina, crtanje dijagrama slobodnog tijela, definisanje geometrije, postavljanje jednačina, rješavanje i predstavljanje rezultata. Četvrti korak jeste diskusija i tumačenje dobijenih rezultata. Tačnost rezultata, to jest podudarnost dobijenog rješenja i fizičke pojave, zavisi od samog mehaničkog modela kao i od numeričke preciznosti prilikom rješavanja tog modela. Zadatke u mehanici možemo rješavati na tri načina: računski, grafički i pomoću računara. Računski način podrazumijeva postavljanje i rješavanje odgovarajućih jednačina, da li simbolički ili numerički. Preporučuje se simboličko rješavanje kad god je to moguće u cilju izbjegavanja numeričkih grešaka i jasnog uvida u prirodu rješenja. Grafički postupak je nekad zgodan za razumijevanje, a zna biti i brži za dolazak do rješenja u odnosu na računski. Dok računare koristimo u slučaju velikog broja jednačina ili kada je potrebno posmatrati uticaj nekog parametra na rezultate. Za kraj napravit ćemo rezime. Statika je grana mehanike koja proučava mirovanje krutih tijela pod dejstvom sila. Deformacija podrazumijeva promjenu oblika i zapremine. Kruto tijelo je materijalno tijelo koje ne može da doživi deformaciju. Generalisane koordinate su međusobno nezavisni parametri koji potpuno opisuju položaj nekog mehaničkog sistema. Mehanička sila je mjera mehaničkog međudejstva dva tijela. Sila koja djeluje na kruto tijelo je vektor vezan za pravu, takozvani klizni vektor. Aktivne sile su sile koje su zadane sistemu, dok su reaktivne sile one sile koje sprječavaju kretanje sistema uslijed dejstva aktivnih sila. Dijagram slobodnog tijela dobijamo kada uklonimo sve veze sa tijela i njihov uticaj zamijenimo sa reaktivnim silama. Metod presjeka koristimo za određivanje unutrašnjih sila u materijalnom tijelu. Imamo 4 Newtonova aksioma. I sve vrijeme treba da imamo na umu da kroz mehaniku činimo idealizaciju nekih stvarnih objekata i pojava. Toliko za ovu lekciju, hvala na pažnji.